Saradnja između Srbije i Bosne i Hercegovine, evropski put regiona i druga aktuelna pitanja bile su teme susreta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i novog ministra spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića. Predsjednik Vučić je čestitao ministru Konakoviću na imenovanju i rekao da je Srbija opredeljena za jačanje bilateralnih odnosa sa Bosnom i Hercegovinom uz dalju izgradnju međusobnog poverenja i solidarnosti. Naglasio je doslednost Srbije politici očuvanja mira i stabilnosti u regionu i poštovanja međunarodnog prava u okvirima postavljenim Dejtonskim mirovnim sporazumom. Vučić je ponovio da Srbija pozdravlja odluku o dodeljivanju Bosni i Hercegovini statusa kandidata. Obe strane saglasne su da realizacija zajedničkih infrastrukturnih projekata, kao što je izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo, daje dodatni impuls snažnom jačanju ekonomske saradnje, ali i boljem povezivanju. Tokom posete Beogradu, Konaković se sastao i sa predsjednicom vlade Anom Brnabić, ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem i ministarkom za evropske integracije Tanjom Miščević.